Dobroveče. Poštovani gledaoci, na programu radio televizije Stara Pazova slede vesti. Zbog situacije nastale, pošto je Upravni odbor Saveta za primenu mira u Bosni i Hercegovini pozvao vlasti Republike Srpske da odustanu od referenduma koji je najavljen za 25. septembar o danu Republike Srpske, danas su se u Beogradu predsednik i premijer Srbije Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić sastali s najvišim zvaničnicima Republike Srpske. Na sastanak su došli član predsedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić, predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, predsednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović i predsednik Srpske demokratske stranke Mladen Bosić. Nikolić i Vučić nisu pružili podršku, ali ni na koji način nisu želeli da utiču na promenu političkih stavova legitimno izabranih političara u Republici Srpskoj. Agencija za energetiku saopštila je da je dala saglasnost na odluku Elektroprivrede Srbije o ceni električne energije za domaćinstva i navela da će prosečna cena posle poskupljenja od 3,8% iznositi 6,6 dinara za kilovat sat bez poreza. Nove cene će se primenjivati od 1. oktobra tekuće godine. Agencija za energetiku je saopštila da je promjena regulisane cene snabdevanja uglavnom posljedica priznate više cene po kojoj EPS nabavlja električnu energiju za snabdevanje domaćinstava i malih kupaca. U osnovnim i srednjim školama u Srbiji danas je počela nova 2016-2017. godina. U školskim klupama je oko 900.000 učenika, od kojih skoro 70.000 prvaka, što je za oko 1.200 više nego prethodne godine. U Vojvodini je nova školska godina počela za 226.855 predškolaca i đaka, što je u odnosu na prošlu godinu 100 predškolaca manje i skoro 500 prvaka manje. U opštini Stara Pazova danas je školska godina počela za 5.338 učenika osnovnih škola i 1.375 srednjoškolaca. Saznali smo u Odeljenju za društvene delatnosti, kulturu i informisanje. Ove godine je u predškolsku ustanovu Poletarac upisano 552 mališana, a na listi čekanja su samo oni koji nisu napunili godinu dana. Pred svim školama o bezbednosti đaka, posebno prvaka i predškolaca, brinuli su pripadnici policije i volonteri Crvenog krsta i Kancelarije za mlade. A u cilju što veće bezbednosti učenika, u toku septembra na putevima, ulicama i raskrsnicama u zonama škola obavljaće se pojačana kontrola saobraćaja. Pojačane kontrole saobraćaja biće usmerene na sankcionisanje prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom i nepropuštanje pešaka, posebno đaka, na obeleženim pešačkim prelazima. U septembru i oktobru saobraćajni policijski službenici će održati seriju predavanja o bezbednom učešću dece u saobraćaju. Posebna pažnja biće posvećena đacima prvacima. Policijski službenici će intenzivirati patrolno-pozorničku delatnost u zonama škola, posebno u večernjim časovima. A u okviru preventivnog delovanja planirana je edukacija učenika osnovnih i srednjih škola o bezbednom učešću dece u saobraćaju, također o suzbijanju narkomanije, alkoholizma, maloletničke delikvencije, trgovine ljudima, odnosno decom, vršnjačkog, porodičnog i elektronskog nasilja, kao i zloupotrebe društvenih mreža. 1. septembra 2011. godine emitovanjem prve informativne emisije Dnevnik počelo je sa radom Televizija Stara Pazova. 5 godina Televizija Stara Pazova odoleva svim izazovima i informiše građane opštine Stara Pazova o najvažnijim događajima i servisnim informacijama, odnosno informacijama koje građani ne mogu da čuju na nacionalnim medijima. Svake godine u skladu sa svojim mogućnostima unapređuje i modernizuje svoju opremu, a od danas program emitujemo u 16:9 formatu. Televizija Stara Pazova je nakon privatizacije ostala sa znatno manjim brojem zaposlenih, što se nije odrazilo na kvalitet programa i broj emisija. Nedavno smo postali i zvanično dopisništvo pokrajinskog javnog servisa Radio Televizije Vojvodine, što je još jedan dokaz opredeljenosti svih zaposlenih da plasiraju što kvalitetniji program. U Beogradu, u prostorijama Košarkaškog saveza Srbije, održana je konferencija Udruženja klubova Kvalitetne lige Srbije
na kojoj je pored drugih odluka obavljen i žreb za novo prvenstvo. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca, koji će od naredne sezone igrati u ovom rangu takmičenja prvi put u svojoj istoriji, u prvom kolu će igrati kao domaćini protiv ekipe Vršca. U drugom kolu Starobanovčani će biti gosti Tamiša u Pančevu, a potom će dva puta uzastopno biti domaćini, najpre ekipi Mladost Admiral iz Zemuna, zatim Dinamiku iz Beograda. Prvenstvo će početi 8. oktobra, a košarkaši Dunava će kao domaćini svoje utakmice igrati u Staroj Pazovi u Hali Park. Prve dane septembra širom zemlje obeležit će toplo i lepo vreme sa dosta sunčanih intervala i sa temperaturom iznad proseka za ovo doba godine. I sutra pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura sutra 30 stepeni. Toliko u vestima ovog prvog septembarskog dana. Vama hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.